I radimo sad pretposljednji susret. U Berlinu igraju Hertha Berlin protiv Bayer Leverkusen. Entschuldigung. I igraju Mainz i Hoffenheim. O, i Bišević nije u timu. O, odmah je promašili su Berlinci. Kao Svedi Julian Brandt ispod Tomasa Krafta. Haraguchi siguran. Zbog povrede ne igra naš. Belarabi. Opet Kraft na lopti. Ali nije uspio odbraniti. Mitchell Weiser. I on maši, nevjerovatno. 2 promašaja imaju igrači Hertha iz Berlina. Ru Seung Wo, Koreanac. Promašio je. Nastavlja malo Leverkusen. Štoka. Siguran je Valentin Štoker. 2-2. 2-2. Memedi. Šteta. Gotovo je. Hamburg. Leverkusen slavi u Berlinu. Pobjedu sa 3-2. To je bio pretposljednji utakmica. Zadnja utakmica je Mainz Hoffenheim do tada. Ćao!